Tupoljev Tu-160 Labud, Black Jet NATO dezignacija, je čuveni ruski nadzvučni strategijski bombarder još od vremena Sovjetskog saveza. Danas ruski Tupoljev inovatori modernizuju varijantu na nivo oznake M. Modernizovana varijanta ove letjelice će imati i jači motor, najvjerovatnije HK-32, koji može da trpi ekstremni napon. Tupoljev Tu-160M će uskoro biti testiran i poletjeti sa piste Gorbunov Kazanske vazduhoplovne fabrike. Tupoljev 160M će biti potpuno remasterovan od novih materijala elektronskih dodataka. Ovaj strategijski brzi avion nosi veliki broj različitog ubojitog i neubojitog tereta, od krstarećih supersoničnih projektila porodice KH do kapsula za izbacivanje satelita u LEO orbiti. Letjelica je dizajnirana da brzo isporuči termonuklearnu raketu, probije sektor neprijateljskog osmatranja i vazdušnog prostora i vrati se na početne tačke u vrlo kratkom vremenskom intervalu. Ruske vazduhoplovne snage će raspolagati sa oko 60 letjelica ovog tipa, a prva linija je već naručena podavno. Očekuje se da će ovi Labudovi zamijeniti strategijski Tu-95 Medvjed sa strateških ruta patrole, kao i starije varijante proizvedenih 1.6A Tupoljev.